ceau, ceau. Ej, ołówek sam poczynił.
se ostali, oni njima ne poveroše. Kasnije se javi jedanastojici kada su bili za trpezom i u korist zbog njihovih nevjerovanja. I tvrdoće srca što ne poveroše onima što su ga vidjeli vaskrsu iz mrtvi, reče im: idite u svet, sve objavite evanđelje svakome stvorenju, koji povere i krsti se biće spasi, koji gore biće osuđen. A ovi znaci će pratiti oni koji povere u ime moje, izgonit će demone, govorit će novim jezicima, zmije će podizati kao što popio, što smrtno neće im naškoditi. Stavljat će ruke na bolesnike i osvećivat će dobro. A Gospodi, pošto im ovo izgovori bi uzet na nebo i sede s desne strane Boga, oni pak izišavši, objaviši svuda, a Gospod je potpomogao i potvrđava reči znacima koji su i pratili su vekove vekova. Amin. Smiluj se na nas, Božu pojeci milosti tvoje, molim te se usliješ i pomiluj. Gospode, molim se za naš blagovjernik, ustoljube rod, za njegovu moć, povedu, zadržanje, mir, zdravlje, spasenje, da im Gospod Bog naruči za napredak i potporu svemu i da pokori podanak njega i svako nije prije protiv Gospod puno. Još se molimo za svu brojati, za zdravstvene hrišćane, još si milosti Bog, čovjek koji voliš čovjeka i slavni su tebi, Otcu, Sini, Svetom, tako sada i veki u sve veka.
amin. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi nas i sve sada, sada i veki su vekova, amin. Spasi Bože ovo selo svagde sada i veki su vekova, amin. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi i svoj nas i svagde sada i veki su vekova, amin. Spasi Bože ovo selo svagde sada i veki su vekova, amin. Hristos voskrese iz mrtvi, smrtio smrt poprave, služilo grobe život darova. Hristos voskrese iz mrtvi, smrtio smrt poprave, visočevo grobe život darova. Hristos voskrese iz mrtvi, smrtio smrt poprave, visočivo grobije život darova. Odmah sveto taj naš Gospod, Isus Hriste, naš pominu nas, amin. Bude nam dano spasiti Bog nam, svaki vas svih nevidljivih sila, amin, Bože daj. On vielleicht hier wo Russland sind, in Amerika. Da, wo zum Schauen. Jetzt Kinder essen, wann haben wir es schon?